Jedne prilike naš poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam bio u društvu poznatog ashaba, poznatog učača Kur'ana Ubej ibn Ka'b. U svom mesdžidu, poslanikovom mesdžidu. Pa mu reče: "O Ubej, podučit ću te ili kazat ću ti koja je najuzvišenija sura, najplemenitija sura, najvrednija sura koju Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio ili nije objavio poput te sure u Inđilu, Tevratu, niti u Kur'anu." Pa kada su izlazili iz mešćida, poslanik alihi salatu wasalam uze Ubeja za njegov rukav i kaza mu: "O Ubeji, koju suru ti učiš stalno u namazu, na svakom rekiatu?" Pa Ubej kaza: "Suru Al-Fatihu." Pa mu poslanik alihi salatu wasalam reče: "Zaista je sura Al-Fatiha seb'an min al-mathani, sedam ajeta koji se stalno ponavljaju, wal Qur'an al-Azim." I on je, ili sura Fatiha, veličanstveni Kur'an kojom je objavljen. I zaista Allah subhanahu wa ta'ala u nijednoj knjizi, niti u Tevratu, niti u Inđilu, niti u samom Kur'anu, nije objavio suru poput nje. Jedne prilike je poslanik Muhammed alihi salatu wasalam, kao što to bileži ima Muslim u svom sahihu Abdullah ibn Abbasa, čuo je jedne prilike škripu nebeskih vrata. Pa upitao Džibrila: "O Džibrile, zbog čega se čuju nebeska vrata ili škripa nebeskih vrata?" Pa mu Džibril alihi salatu wasalam kaza: "Zaista je Allah subhanahu wa ta'ala objavio dva nura ili dva svjetla koja nije objavio nijednom poslaniku prije tebe. A ta dva nura ili dva svjetla su sura Al-Fatiha i dva zadnja ajeta sure Al-Baqara. Amen ar-Rasulu bima unzir ilaihi, la yukellifu Allahu nafse." Često mi učimo Kur'an. Na svakom rekiatu učimo ovu plemenitu suru. Međutim, koliko mi razmišljamo o njoj. Allah dželle šanuhu u Kur'anu par mjesta kaže: "Efela yetadabbarun al-Qur'an." A zašto oni dobro ne razmisle o Kur'anu? Kur'an nije objavljen samo da bi se čitao. Jedna od glavnih stvari kod Kur'ana jeste da čovjek razmišlja onome što uči i da djeluje prema tome što čita ili uči u namazu. Allah dželle šanuhu ovu plemenitu suru počinje riječima: "Elhamdulillahi rabbil alamin." Sva hvala ili zahvala pripadaju Allahu, gospodaru svih svjetova. Pazite, braćo, riječ koja se koristi ovdje u prvom ajetu ove plemenite sure jeste Elhamd, zahvala. Međutim, kakva je to u osnovi zahvala? Kao islamski učenjaci, riječ hamd označava zahvalu, takvu zahvalu da onaj koji zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala zna kome zahvaljuje. Da mu je srce prisutno prilikom te zahvale. Nije to samo zahvala koja se kaže jezikom i onako se prođe nesvjesno preko nje. Nakon toga, kome zahvaljujemo? Lillah, Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah je ime koje je svojstveno samo našem gospodaru. Allah opisuje sebe pa kaže: "Rabbil alamin", gospodaru svih svjetova. Ova riječ rab, tako je prevedena naš jezik, kao gospodar. Međutim, islamski učenjaci spominju na desetine značenja ove riječi. Kažu: "Rab je gospodar. Rab je onaj koji te odgaja. Rab je onaj koji vlada. Rab je onaj koji je nadmoćen" i tako dalje. Tako da Allah kada kaže, spominje ovu riječ rab, ne možemo je mi prevod. Naš jezik je siromašan u odnosu na lepotu arapskog jezika. Tako da riječ rab označava ili znači sve ove stvari. Nakon što je Allah kazao da je on rab, da je on gospodar, da je on vladar svih svjetova, čovjek kada čuje ove opise, možda mu se srce malo uplaši. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala da bi smirio ljudski rod, da bi ukazao kakvog gospodara imaju, u sljedećem ajetu kaže: "Ar-Rahman ir-Rahim", jako je on gospodar svih svjetova, jako on silni, jako je on gordi, jako je gospodar, on je Ar-Rahman ir-Rahim, milostivi i samilosni. Kažu mufessiri, tumači Kur'ana, riječ Ar-Rahman odnosi se na sveobuhvatnu Allahovu milost.
milost kojom Allah subhanahu wa ta'ala obskrbljuje i one koji mu danonoćno griješe, i one koji mu širk čine i tako dalje, obskrbljuje životinje. A riječ Ar-Rahim ili ime Allaha subhanahu wa ta'ala Ar-Rahim, svojstvo, označava posebnu milost prema vjernicima. Jer Allah u Kur'anu kaže وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. Allah subhanahu wa ta'ala je prema vjernicima milostiv. U sljedećem ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže مَالِكِ يَوْمِ الدِّينَ. Pazite, Kur'an ili sam poredak kur'anskih ajeta je od izuzetnog značaja. Čovjek kada Allah opisuje sebe da njegova milost obuhvata sve, Allah Žešanuhu želi da jednostavno čovjek da se previše ne opusti na ovom svijetu, da zna također da je njegov gospodar vladar sudnjeg dana. Kao da Allah Žešanuhu želi ovim ajetom da nas uputi, da se uvijek, svakodnevno, svakog trenutka sjećamo onog tamo svijeta. Na svakom namazu učimo ovaj ajet, da je Allah subhanahu wa ta'ala vladar sudnjeg dana. Zbog toga da bi bili svjesni da sve ono što učinimo na ovom svijetu čeka nas tamo. Možemo mi ovdje na dunjaluku varat ljude koliko hoćemo. Možemo radit šta god hoćemo. Međutim, postoji vladar onog tamo svijeta. Sve ono što budemo radili, sačekat će nas tamo hisab ili dževab, ćemo morati davati na sudnjem danu. Zbog čega Allah ovdje kaže Maliki yawmiddin, gospodar sudnjega dana. Zar Allah Đelešanuhu nije također gospodar ovog dunjaluka? Allah Đelešanuhu sebe opisuje kao vladarom sudnjeg dana. Zbog toga što svi ovi vladari na dunjaluku koji misle da su vladari, kojima je Allah dao nešto od ovog dunjaluka, tada na sudnjem danu će biti sitni od mrava. Tada na sudnjem danu vlast će pripadati samo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon što čovjek u ovoj plemenitoj suri ovim riječima spomenje ili opiše svojeg gospodara, nakon toga insan dovi Allahu džanu riječima Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Samo od tebe, samo tebe gospodaru obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Allah Žešanu ovdje prvo spomenuo ibadet. Zbog toga što on stvorio ljude i džinne da bi mu ibadet činili. Da bi ga se stalno sećali. Ne samo jednom nedeljno. Nažalost, danas je postao trend da naša lijepa vjera, to su prijašnje generacije ili prijašnje vlasti ili prijašnji sistemi su uspjeli da od naše vjere naprave da sliči u srcima ljudi, da sliči drugim vjerama. Znate, kršćani jednom nedeljno idu u crkvu i misle da je to od njihova vjera. Nažalost, mnogi muslimani danas smatraju da im je dovoljno da se sjete svojeg gospodara jednom nedeljno tako što će doći na džumu. Pa im je sve preče. Međutim, džuma, lijepo je to što dolaziš, brate, dragi, na džumu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala želi da ga se sjećaš 5 puta dnevno minimum. I van toga želi da ga stalno spominješ. Želi da kada izađeš iz džamije budeš bolji vjernik nego kad si u džamiji. Naša vjera je živa vjera. Nije to vjera džume namaza. Samo jednom dođeš, nedeljno sjetiš svog gospodara. Nije to mjesečna vjera kada u jednom mjesecu samo postiš, a 11 mjeseci zaboraviš na gospodara. Naša vjera je vjera obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala svakodnevno, svakog dana, svakog minuta, svake sekunde. Zato Allah Žešanuhu, nakon što je spomenuo ibadet, kaže وَاِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. I samo od tebe pomoć tražimo da bi čovjek obožavao Allaha iskreno. Da bi bio pravi vjernik, da bi svakog dana bio u bliskoj vezi sa Allahom subhanahu wa ta'ala. On treba pomoć od Allaha. Zato mi stalno u suri Al-Fatih kažemo وَاِيَّاكَ نَعْبُدُ. Tebe, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Nakon toga Allah Žešanuhu kaže اِهْدِنَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. Kaže, gospodaru, molimo Allaha subhanahu ta'ala da nas uputi na pravi put. Također, jedno logično pitanje. Zbog čega mi, koji smo u vjeri, dovimo Allahu subhanahu ta'ala, tražimo da Allaha Žešanuhu da nas uputi na pravi put? Zar mi već nismo na pravom putu? Kada stanemo, da klanjamo namaz, zar mi već nismo na pravom putu? Pravi put, istiqamet je širok pojam. Iman
prema vjerovanju, našem lijepom vjerovanju, se podiže, povećava i spušta. Čovjek nekad može 10 godina biti na pravoj stazi, međutim, dogodi se nešto, preokrene ga, ostavi Allahu vjeru, ostavi namaz. Zato čovjek svakog namaza, svake fatihe, svaki put kada uči, moli Allaha subhanahu wa ta'ala da ga uputi na pravi put. I pazite, koji put? Kaže Allah džanu, sirata alladine, uputi nas na put oni kojima si svoju blagodat podario. Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati su mnogobrojne. Međutim, nijedna blagodat ne može da se poredi sa blagodat vjere. Blagodat vjere je nešto što nema cijenu. Zato Allah džanu, kada opisuje one kojima je svoju blagodat darovao, spominje 4 kategorije ljudi. Pa kaže Allah džanu, u suri An-Nisa, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Kaže onaj ko se bude pokoravao Allahu i njegovom poslaniku, bit će se onima kojima je Allah svoju blagodat darovao. A to su poslanici, šehidi, salihina, dobri, iskreni ljudi i dobri ljudi. Te četiri kategorije. Kada god dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala riječima, moramo znati da najveća blagodat jeste da čovjek bude jedan ili da bude, znači, u društvu ove 4 kategorije. Nakon toga Allah završava u plemenitu suru pa kaže غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِينَ آمِينَ. A sačuvaj nas ili nemoj nas Bože putit na put oni koji su غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ, na one koji se ti rasrdio, niti na put oni koji su zalutali. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni na koji se Allah rasrdio jesu Jevreji. Zbog čega? Zbog toga što su znali istinu, međutim svesno su je prekrivali. Kaže, oni koji su zalutali, to su kršćani. Zbog čega? Zbog toga što su oni krenuli iskreno, međutim radili su bez znanja. Pa su oni prvi uveli trojstvo, pa su počeli obožavati svoju ulemu mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kažu islamski učenjaci, svaki onaj koji prekrije svesnu istinu, a zna je, sličan je Jevrejima. A onaj koji radi nešto bez znanja, a u tome je iskren, sličan je kršćanima. Ovdje bih posebno želio da skrenem pažnju omladini, koja, alhamdulillah, u stanju je da nauči za par mjeseci engleski jezik, za par mjeseci uče nemački jezik, za par mjeseci uče druge jezike. Međutim, kada im se spomenu harfovi, kada se spomene sura Al-Fatiha, koja je, kako kazali smo, rukun da bi nam namaz bio ispravan. Znači, čovjek se mora potruditi da suru Al-Fatihu nauči ispravan. Mora se potruditi. Ako se čovjek potrudi, pa ne može da izgovori određene harfovi i tako dalje, ako Bog da imaće opravdanje. Međutim, pitanje je koliko se mi trudimo da ovu suru naučimo. Prošla su, draga moja braća, vremena kada smo učili harfove latinicom, pisajući latinicu i tako dalje. Danas, hvala uzvišenom gospodaru, samo našoj školi Kur'ana ima preko 1600 učenika. Mnoge džamije, mnogi imami imaju halke u svojim džamijama. Svako od nas je dužan, pazite, dužan, ovo nije sada čovjek hoće, dužan je da suru Al-Fatihu nauči onako pravilno po težvidu. Verujte mi, da je imalo osoba koji su možda zagazili u 7. deceniji života, naučili su suru Al-Fatihu za nekoliko nedelja pravilno. Tako da, draga moja omladina, svako od nas ili od vas se mora potruditi da ovu plemenitu suru nauči pravilno. Verujte mi da je dovoljno par puta da je posluša, par puta da se presluša, čak ne mora i harfove naučiti, naučit će ovu suru pravilno. Međutim, pitanje je koliko mi to zaista želimo. Koliko ova plemenita sura zauzima, koji položaj zauzima u našem životu. Tako da potrudimo se, makar prije Ramazana ili u toku Ramazana, da ovu suru naučimo pravilno. Allah vam dao svako dobro.